Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo ponovo je raspisao javni oglas namenjen nekomercijalnim gazdinstvima koja su dala svoju obradivu zemlju u zakup mlađim licima. Zbog velikog interesovanja ukazala se potreba da se taj javni poziv raspiše ponovo. U prethodnom pozivu primljeno je 3112 prijava i već je raspodeljeno oko 115 miliona dinara. Novac se korisnicima isplaćuje svakodnevno uz dostavljanje rešenja o visini bespovratnih sredstava na koje su korisnici ostvarili pravo, saopšteno u sekretarijatu. Za novi javni oglas za odobravanje i korišćenje podsticajnih sredstava za obradivo poljoprivredno zemljište dato u zakup za 2013. godinu predviđeno je još 30 miliona dinara. Javni oglas je otvoren do 1. novembra 2013. godine, a sve potrebne informacije zainteresovani poljoprivrednici mogu dobiti u pokrajinskom sekretarijatu ili na internet prezentaciji. Inače, u ovom sekretarijatu podsećaju na to da su u toku i konkursi za dodelu sredstava za nabavku protivgradnih mreža, to do 27. septembra, nabavku opreme za biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru do 30. septembra, investiranje u sisteme za navodnjavanje poljoprivrednih kultura, konkurs traje do 30. septembra, takođe u toku je i konkurs za podizanje i meliorizaciju šuma, do kraja ovoga meseca. Za stvaranje proizvoda sa većom dodatnom vrednošću, takođe do kraja ovog meseca, za meliorizaciju pašnjaka i livada do 4. novembra. Za sistem kvaliteta bezbednosti hrane do 15. novembra je otvoren konkurs, te za manifestacije do 22. novembra 2013. godine. Dosta sredstava koje pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspodeljuje ove jeseni. Inače, podsjećamo da konkurs na koje poljoprivrednici sa teritorije Inđijske opštine mogu konkurisati za ono državno zemljište u Inđijskoj opštini završava se ili traje do 20. septembra.